Predstavnici koalicije Kolosi, koja u svom sastavu ima 13 udruženja osoba s invaliditetom, kažu da je ove godine napravljen veliki iskorak u saradnji sa lokalnom zajednicom, jer su proglašeni organizacijom od opšteg interesa. Zahvaljujući tom statusu, njihove projekte podržale su brojne međunarodne organizacije, od grada su dobili 30.000 konvertibilnih maraka. Zbog toga su bili veoma aktivni ove godine. U sklopu koaliciju radili jedan veliki projekat obnove Doma kulture u Dvoroma, a između ostalog smo imali neke akcije obuke za osobe s invaliditetom, gdje smo učili da pišu projekte i neke razne druge aktivnosti. Uradili smo jedan monitoring za Ujedinjene nacije o pravima osoba s invaliditetom. Između ostalog smo obilježili i parking mjesta u centru grada. Saradnjom je zadovoljna i Snežana Jagodić-Vujić, predsjednik ekološkog udruženja Ekoput. Ona kaže da je ekologija bitan segment svake lokalne zajednice, što je gradska uprava prepoznala i s 3000 konvertibilnih maraka podržala projekat Kako zaštititi sebe i životnu okolinu, značenje građanskog volontarizma u uslovima klimatskih nepogoda. Pogotovo što smo posle puno vremena uspeli da faktički da nam uklone oko 350 kubika otpada koji je bio zaostao u ekocentru, tako da je to vrednost radova je bila povelika. To je, mislim da je kruna naše saradnje ove godine bilo upravo to, tako da možemo sad u ekocentru planiramo znači, formiranje bioterapijskog vrta i da pokrenemo znači, taj program ekologije u terapeutske svrhe. Iako nije bilo neke značajne finansijske podrške od strane grada, predstavnici udruženja Roma Ota Harin zadovoljni su saradnjom s gradskom upravom. Međutim, zahvaljujući sredstvima međunarodnih organizacija, realizovali su brojne projekte. Jako puno smo radili na izgradnji lokalnog akcijnog plana za inkluziju Roma koji je na posljednjoj sjednici usvojen. Također smo radili jako puno na sanaciji poplava u romskom naselju ovdje u gradu, tako da zaista uvijek smo dolazili do zajedničkih rješenja i imali smo vrlo dobru dvosmjernu komunikaciju što je jako bitno. Načelnik Odjeljenja za društvene djelatnosti Slavko Bašić kaže da je saradnja s nevladinim sektorom uspješna, jer su ove godine zajedno s njima učestvovali na brojnim međunarodnim konkursima. Za ovaj sektor iz budžeta grada bit će izdvojeno 230.000 konvertibilnih maraka. Organizacije koje su od opšteg interesa i oni koji idu po projektima. Dakle, imat će praktično dvostruki izvor sredstava, ovaj iz budžeta grada Bijeljine za 2016. i također konkurisanje za međunarodne fondove. Na području Bijeljine egzistira 80 udruženja, od kojih 20 ima status organizacija od opšteg interesa za grad. Svi oni imaju pravo da se prijave na konkurs koji bi trebao da bude raspisan ovih dana i dobiju sredstva za realizaciju određenih projekata.